Školsko prvenstvo u futsalu jedno je od najmasovnijih školskih sportskih takmičenja. Hala Sportskog centra Odžaci je nakon opštinskog ugostila i okružno takmičenje na kome su tokom 2 dana nastupile najbolje školske ekipe iz Zapadno-Bačkog okruga, a najuspešniji su bili predstavnici somborskih škola. U finalu kod dečaka osnovne škole, futsaleri osnovne škole Dositej Obradović iz Sombora slavili su protiv osnovne škole Isa Bajić iz Kule posle boljeg izvođenja penala. U regularnom delu bilo je 2:2, penali 5:4. Finalna utakmica je bila neizvesna do samog kraja, oni su poveli, izjednačili smo, nismo uspeli da budemo smireni do kraja, penali su odlučili i znali smo da pobeđujemo. Manje neizvesnosti bilo je u završnici takmičenja za devojčice, gde je ekipa osnovne škole Vuk Karadžić iz Deronja bila bolja od predstavnica osnovne škole 20. oktobar iz Sivca. Rezultat finalne utakmice bio je 4:1 za ekipu iz Deronja. Pa za sada deca održavaju obećanje. Prvo mesto na opštinskom i prvo mesto na okružnom takmičenju. Plasman na međuokružno, pa ćemo vidjeti kako će biti. Bilo je teže nego na opštinskom, ekipe su bile kvalitetnije, ali devojčice su stvarno bile dominantne. Istakla bih sve su devojčice danas odigrale odlično, zaista. Da nisu odigrale odlično, ne bi tako ubedljiv bio ni rezultat. Muško finale u konkurenciji srednjih škola igrale su ekipe gimnazije Veljko Petrović iz Sombora i tehničke škole Odžaci. Iako su imali veliku podršku sa tribina, domaći predstavnici su morali da pruže ruku protivnicima iz Sombora, koji su pobedili rezultatom 2:0. Mi imamo sportsko odeljenje u gimnaziji, već ovo je 4. godina i ovo je prva generacija iz tog sportskog odeljenja. Uglavnom su oni okosnice ove ekipe. Ja sam inače profesor istorije, nisam profesor fizičkog. I ove godine stvarno imamo velike ambicije. Sad, da li će se one i ostvariti? Mislim, već jednim delom smo ostvarili te ambicije ovim plasmanom međuokružno, a za dalje vidjet ćemo. Najbolja u konkurenciji srednjoškolki bila je ekipa srednje medicinske škole dr. Ružica Rip iz Sombora, koja sa 5:3 nadigrala futsalerke ekonomsko-trgovinske škole iz Kule. Pobedili smo Kulu 5:3, postigla sam 3 gola. Prvo smo krenuli da gubimo i izjednačili, onda smo opet primili gol pa izjednačili i onda su se krenuli ređati naši golovi i oni su postigli 3. gol. Aktiv nastavnika i profesora fizičkog vaspitanja opštine Odžaci bio organizator okružnog prvenstva u futsalu, sa koga su pobednici obezbedili plasman na međuokružno takmičenje.